Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Mladić srpske nacionalnosti Nikola Dejanović izboden je jutro s nožem u Prilužju srpskom selu u opštini Vučitrn, javio je RTS. Kako se navodi, on je zadobio više uboda u predelu obe strane grudnog koša i leđa. Mladić sumnja da ga je napala grupa Albanaca. RTS precizira da je 23-godišnji Nikola Dejanović napadnut jutro su 5 sati. Zatim je kolima hitne pomoći dovezen u bolnicu u Kosovskoj Mitrovici gde je prebačeno odeljenje intenzivne nege. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić najoštrije osudio jutrašnji napad na srpske mladiće i zatražio od nadležnih organa i međunarodne zajednice da u najhitnijem roku pronađu počinioce i spreče dalju eskalaciju nasilja nad Srbima na Kosovu i Metohiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i ambasador Nemačke Aksel Dittmann konstatovali su danas da Srbija i Nemačka imaju najbolje odnose u svojoj istoriji, koje karakteriše veliko međusobno poverenje. Predsednik Vučić i ambasadoru Dittmannu, koga je primio opraštajnu posetu, zahvalio na dobroj saradnji i na tome što je posvećenim radom i diplomatskim iskustvom doprineo u napređenju odnosa Srbije i Nemačke. On je zahvalio nemačkim kompanijama što u Srbiji obezbeđuju radna mesta za bezmalo 50.000 radnika i izrazio nadu da će njihovo iskustvo doprineti još većem interesovanju za ulaganje u našoj zemlji. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić posetila je danas u okviru obeležavanja godinu dana rada vlade Nemačku kompaniju Norma Grupa u Subotici, gde je istakla da je Srbija sa 1,1 milijardom evra stranih investicija u prvih 5 meseci ove godine apsolutni lider u regionu. Brnabić je istakla da je Norma Grupa, koja od početka svog poslovanja u našoj zemlji uložila više od 32 miliona evra, primjer investitora kakvi su potrebni našoj zemlji. Premijerka Brnabić zajedno sa pokrajinskim premijerom Igorom Mirovićem, gradonačelnikom Subotice Bogdanom Labanom i predstavnicima ambasade Nemačke u Srbiji obišla pogon fabrike i upoznala se sa procesima proizvodnje i uslovima rada u ovoj kompaniji. Sredstva od 500 miliona dinara koje je država opredelila lokalnim samoupravama za podizanje nataliteta dobit će 61 opština, izjavila je ministarka zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Na konkurs koji je raspisan krajem maja prijavilo se 119 opština, najbolje projekte imala je 61 lokalna samouprava, dodala je ministarka. Ona je podsjetila da je prošle godine za projekte lokalnih samouprava za podizanje nataliteta izdvojeno 130 miliona dinara i da su tim novcem finansirani projekti u 15 lokalnih samouprava. Za manje od nedelju dana počinje izgradnja kružnog toka na izlazu iz Stare Pazove u smeru ka Inđiji. Sredstva za ovu investiciju ukupne vrednosti 40 miliona dinara biće izdvojena iz opštinskog budžeta i uprave za kapitalno ulaganje jednakim udelom. Pored pripremljene alternativne saobraćajnice kojom će se saobraćaj nesmetano odvijati tokom radova, u narednim danima se očekuje i postavljanje pripremnih radova i odgovarajuće saobraćajne signalizacije. Projektom izgradnje kružnog toka koji će trajati 45 radnih dana rešit će se problematična četvorokraka krivina, teže uključivanje u saobraćaj, ali i nepreglednosti sporednih ulica, uz česte saobraćajne nesreće sa smrtnim ishodom najčešće pešaka i biciklista na ovoj lokaciji. Ministarstvo pravde Republike Srbije opredelilo je preko 5 miliona dinara za 5 obrazovnih ustanova u opštini Stara Pazova od ukupno 130 projekata koji su podržani na ovogodišnjem konkursu za dodelu sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja za 2018. godinu. Najveći deo sredstava u iznosu od 2 miliona 130 hiljada dinara dobila je škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi za realizaciju projekta Asistivna škola. Ekonomsko-trgovinska škola Vuka Karadžić u Staroj Pazovi dobila je 906.240 dinara za nabavku i ugradnju video nadzora u školi radi povećanja bezbednosti učenika i zaposlenih. Osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki za realizaciju projekta koji se tiče nabavke školskog nameštaja, školskih klupa, katedri i stolica kao i školskih tabli odobreno je 905.520 dinara. Za krečenje osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi izdvojeno je 596.000 dinara, dok je za nabavku nastavnih sredstava potrebnih za normalno funkcionisanje nastavnog procesa u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima izdvojeno 478.900 dinara. Sevki Kolman, šahista iz Turske, ovogodišnji pobednik međunarodnog turnira Vidovdan 2018. koji je danas završen u Starim Banovcima.
Kolman je u 9 kola osvojio 7 poena bez izgubljene partije. Turnir je bio najmasovniji do sada i okupio 70 šahista iz Srbije, Turske, Moldavije, Rumunije i Bosne i Hercegovine. Igrači su bili podeljeni u dve grupe A i B, a okupio je veliki broj mladih šahista. Organizator turnira je bio Šah klub Banovci Dunava. Veliku pomoć organizaciji pružila je opština Stara Pazova i brojni sponzori. U crvenom meteoalarmu će sutra biti Bačka, Srem i Zapadna Srbija, dok će Banat biti u narančastoj zoni meteoalarma, ostatak Srbije u žutom. U Staroj Pazovi sutra preko dana izuzetno sparno, maksimalna dnevna temperatura 31 stepen. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.